Cene poljoprivrednog zemljišta u našoj zemlji prošle godine su bile za 3% više nego 2020. godine, a kako pokazuju podaci Republičkog geodetskog zavoda, rekordna cena neke njive ili oranice dostigla je skoro 41.000 evra za hektar. Najviše prodatih parcela bilo je na području Vojvodine, gde je i najveća srednja vrednost poljoprivrednog zemljišta preko 11.000 evra za hektar. Istovremeno, hektar u Holandiji prema posljednjoj evropskoj statistici u proseku košta gotovo 70.000 evra, u Italiji je 34.156, dok je u Sloveniji već upala manja cena. Cene poljoprivrednog zemljišta u Južnobačkom okrugu i dalje su najviše u Srbiji, a vojvođanske oranice su po cenama sve bliže, ali ne i više od mnogih zemalja Evropske unije. Hektar zemlje u Španiji i Grčkoj kreće se u proseku oko 12.000 evra, a u Bugarskoj i Rumuniji oko 5.000. Za manje od 4.000 evra zemljište se može kupiti u Letoniji i Estoniji. Najviše cene poljoprivrednog zemljišta u državi su zastupljene na teritoriji Južnobačkog, a najniže u Zaječarskom okrugu. Podaci Republičkog geodetskog zavoda pokazuju da je prošle godine obavljeno 17.467 kupoprodaja poljoprivrednih parcela, a prosečna površina u prometu u 2021. godini za područje Srbije iznosila 1,2 hektara. Najveće na području Vojvodine 1,7 hektara, 90 ari na području grada Beograda, 77 ari na području Šumadije i zapadne Srbije, 60 ari na području južne i istočne Srbije. Po podacima Republičkog geodetskog zavoda, prosečna cena poljoprivrednog zemljišta tokom prošle godine bila je 6.800 evra za hektar. Cene se kreću u rasponu od ispod 350 za najjeftiniju do oko 41.000 evra za hektar najskuplje njive, ali je 93% od ukupnog broja prometa poljoprivrednog zemljišta obavljeno po cenama od 900 do 18.000 evra za hektar. U Vojvodini je tokom prošle godine najviše parcela prodato u Južnobanatskom okrugu 2054. Srednja vrednost zemljišta kretala se od 7.100 do 11.600 evra za hektar, a rekordnu vrednost ostvarila je parcela prodata na području Sremskog okruga za 40.950 evra hektar. Što se tiče Šumadije i zapadne Srbije, podaci Republičkog geodetskog zavoda pokazuju da je najviše prodatih parcela, 823, bilo na području Mačvanskog okruga, a najviša cena jednog prodatog hektara poljoprivrednog zemljišta bila je u Raškom okrugu 35.000 evra. Srednje vrednosti njiva i oranica u centralnom delu naše zemlje kretale su se od 3.300 do 9.200 evra hektar. U južnoj istočnoj Srbiji srednje vrednosti parcela su niže i iznose od 2.100 do 5.700 evra za hektar. Najviše prometa ostvareno na području Braničevskog okruga 491 prodaja, a rekordnu cenu od 15.200 evra za hektar dostigla je parcela prodata u Pčinjskom okrugu. Konačno, kako pokazuju podaci Republičkog geodetskog zavoda, na teritoriji grada Beograda prosečna cena hektara poljoprivrednog zemljišta iznosi 7.100 evra. Tokom 2021. sklopljeno je 618 kupoprodajnih ugovora, a najviša postignuta cena za jednu parcelu bila je 33.350 evra. Republički geodetski zavod ističe da je na području Borskog okruga zabeležen značajan broj kupoprodaja poljoprivrednog zemljišta u rasponu cena od 6.000 do preko 20.000 evra za hektar, ali one nisu uključene u obračun statističkih parametara jer su realizovane za posebne namene, za potrebe širenja rudnika i hemijske industrije Prahovo.